Za Savjet za zapošljavanje gradske opštine Zemun u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje već duži vremenski period organizuje ovakve slične aktivnosti. U cilju nam je da smanjimo stopu nezaposlenosti na teritoriji gradske opštine Zemun i uspeli smo da smanjimo za 8%. Cilj nam je da nastavimo smanjivanje te stope. Smatramo da su ovakve aktivnosti jako bitne. Građani Zemuna koji dolaze na ova predavanja izlaze zadovoljni odavde. Mi se nadamo da im to zaista u budućnosti pomogne i želimo da u Srbiji naš narod bude privatnik, da on bude preduzetnik, da on ostvaruje profit i da ima svoj kapital, pogotovo mlade osobe u Srbiji.